Povodom 2. oktobra dana oslobođenja Tuzle, Karate klub Sloboda organizovao je otvoreno prvenstvo Tuzla 2023. i treći memorialni turnir Zoran Šakuarac. Nastupilo je oko 200 karatiskinja i karatista iz 13 bosansko-hercegovačkih klubova. Zadovoljan sam odzivom takmičara, iako za ovaj vikend imamo 5 turnira u Bosni i Hercegovini, tako da su malo podijeljeni kapaciteti klubova i na ostale turnire, međutim ja sam zadovoljan, nama je bitno da nastavimo tradiciju održavanja ovog turnira vezano za 2. oktobar, dan oslobođenja grada Tuzle od fašizma, i ujedno da ovaj memorial propratimo, memorial Šakuarac Zoran. A danas ima preko 200 takmičara, kvalitet možda nije na nivou prošlogodišnjeg, s obzirom da su seniori na premijer ligi i imali su prošle sedmice balkansko prvenstvo, tako da će samo juniori raditi ove godine Open za novčane nagrade. Takmičenje se odvijalo u katama i borbama, a za najbolji organizator, pored medalja, pehara i diploma, obezbijedio i novčane nagrade.